izvornom narodnom stvaralaštva 38. susreti sela opštine Negotin. Već 38 godina učesnici ove manifestacije koja se odvija u okviru takmičenja sela Srbije čuvaju od zaborava ono što potiče iz naroda, običaje, pesme i igre. Kroz ovogodišnje susrete sela svoje programe prikazat će 11 kulturno-umetničkih društva, a večeras će nam se predstaviti kulturno-umetničko društvo Mokranjac, koje nam dolazi iz Mokranja, a potom ćete biti u prilici da pratite domaćina kulturno-umetničko društvo Čučuk Stana iz Sikola. Pre nego što pogledamo nastupe oba dva društva, želeo bih da u ime mesne zajednice Sikole pozdravim predsednika opštine Negotin, doktora Lajka Đorđevića, zamenika predsednika opštine Negotin, Branka Markovića, predsednika Skupštine opštine Negotin, magistra Milana Urukovića, direktora Doma kulture Stevan Mokranjac, magistra Milana Radosavljevića, sve prisutne predstavnika političkih stranaka, javnih institucija, kulturno-umetničkih društva i učesnike susreta sela. Takođe, pozdravljam i žiri u sledećem sastavu: Ratomira Milosavljevića, nastavnika srpskog jezika i književnosti, Renato Đurđević Stanković, organizatora manifestacije u Domu kulture, Bojana Milosavljevića, nastavnika muzičke kulture. Koristim priliku da se posebno zahvalim sponsorima ovogodišnjih susreta sela, javnom komunalnom preduzeću Badnjevo, koje je obezbedilo po 15.000 dinara svakoj mesnoj zajednici, odnosno kulturno-umetničkom društvu, koje je uzelo učešće u ovogodišnjim susretima sela, i Institutu za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada, koje će obezbediti adekvatne robne nagrade najboljima na ovoj manifestaciji. Istovremeno želim da se u ime domaćina zahvalim sponsorima koji su pomogli održavanje večerašnje priredbe u mesnoj zajednici Sikole, a to su sledeći: tehnički pregled Eurokuća Negotin, Uljarica Negotin, D.O. Živković Negotin, Lovačko društvo Hajduk Veljko Petrović Negotin, Mok Promet Negotin, Moto Bojem Negotin, Kafe Bojem Sikole, Str. Streva Sikole, D.O. Kvalitet Promet Negotin, Deli Tours Zaječar, UP D.I.D. Slavica Mladenović Sikole, Autoprevoznik Kojić Vojislav Sikole, STR Jedinstvo Sikole, Veterinarska ambulanta Rajković Sikole i Agrobanka. Susretni sela imaju poseban značaj u čuvanju i negovanju tradicija u krajinskim selima, Dom kulture Stevan Mokranjac iz Negotina, organizator ove manifestacije, uspeo da uz izuzetno dobru saradnju sa lokalnom samoupravom u proteklom periodu sačuva ovu manifestaciju koju su izgubili mnoge opštine u okruženju, gde je ovaj vid negovanja i prenošenje narodnog blaga skoro pa i do potpunosti samo. Svoj program večeras prvi će prikazati članovi kulturno-umetničkog društva Mokranjac iz Mokranja, koji će se predstaviti programom koji nosi naziv Badnji dan, a potom ćete biti u prilici da se podsetimo običaja krštenje deteta koji će nam dočarati članovi kulturno-umetničkog društva Čučuk Stana iz Sikola. Veren sam da ćete uživati večerašnjim programima oba kulturno-umetnička društva. Rezultate svih takmičenja bit će saopšteni 12. maja
Na završnoj smotri susreta sela u Domu kulture Stevanu Kranjicu Negativu. Zato sada prepuštamo našim dragim gostima mikrofon. Uoči Božića i deo je božićnih običaja. Naziv Badnji dan je dobio po badnjaku koji se na taj dan seče i pali. On prethodi Božiću koji se praznuje kao uspomena na dan rođenja Isusa Hrista, Sina Božijeg, Spasitelja sveta. To je praznik rađanja novog života, praznik dece i detinjstva, praznik roditeljstva i kao takav ustalio se kod Srba kao praznik sa najljepšim verskim običajima i obredima. Običaje oko Badnjeg dana su Srbi nasledili od svojih predaka i dalje ih podržavaju. Badnji dan u nas počinje ustajanjem u ranu zoru i odlaženjem dece u kolindjenje. Ovaj običaj je veoma sličan koledarskim običajima kod drugih naroda. Mali koledari obilaze domove u komšiluku i pevaju pesmice kojima najavljuju radostan dolazak Božića. I od domaćina očekujete i darove. Domaćini kuće decu daruju malim obrednim hlebom, nazvanim kolindjec, jabukama, slatkišima, orasima, suvim voćem, kolačima i ponekim novčićem. Svi ovi običaji i obredi imaju jedan osnovni smisao i svode se na jedan cilj – umoliti Boga da sačuva i uveća porodicu i imanje domaćina. Sve je to izraženo u kratkoj narodnoj zdravici i molitvi. Daj Bože zdravlja i veselja u ovom domu. Neka nam sarađaju zdrava dečica, neka nam rađa žito i lozica, neka nam se uveća imovina u polju, toru i obu. Аж
Așa, voi duceți-vă acușa, că noi mai avem multe lucruri pe gestare. Bună dimineața, Castru Bun. Am și eu ceva să spun. Că am venit cu micul mare să facem strâmbătoare. Că să ne cerem folitători și nu să ne cerem dușmanii. Am venit în anul dat să ne audă lumea toată. Și ne gândim tot veselie, anul nou să ne mângâie. Și agicăm, parle Iisus, la mulți ani să trăim. Parle să ne gândim. Noroc mare să ne dăm, la mulți ani să ne mergem. Noroc și sănătate. Spuneți-mi, acușa, eu am venit, am zis, că mâine, acușa, o ziune, mâine, Crăciunul, tăiem noi ceva. Vezi, duce și să tai cu cel de mâine, să-l frigăm și să-l aduci. Mă duc, dar copiii și ne joacă nouă ceva. Acușii ne joacă un dat și eu hai să se joace copiii și ceva și eu mă duc cu ei hai. Să mă apuce pe cel. Haide, copiilor, acuși, jucați și să vedem. Ce știți? Haydi,
Copii, dați-mă și la noi, că avem și noi ceva să vedem. Еда, да, слушай внимательно.
patru prasă, tot până am lucrat să zău în orice merge, pun loc nu merge. Ce aia? Nu știu. Hai să vă ține care. Dar ce e asta? Op, trop, plani, trop, pune, ce să cheme strânsă? Ce e aia? Nu știu. Aia de unde țin când? E, dar ce e asta? Dăbuța neagră pe câmpă leagă. E, aia seceră. Haide, nu să jucăm și noi ceva. Haide și voi. Thank you.
nemoj je rekao, sve i tu sad, čaj sam uđeći. Mi hoćam sprimit čima gdje zaleđa žunam, kako ponoći će minje, i miljam, kako čemu se friče. Nijemo je tu, pa isprimi to kada to isprimite. Ne vai te fazer assim na pegar, mas o marido tu faz lá. O que acha, mano? E a mulher da que foi puxou o terceiro cheiro na alta, o colar. Mas também não quis se cheirar já, aí o tato do tato, cheirar muito. Nossa, na que? Nossa, por que? Ai, se não puder, na que? Nossa, por que? Ai. Thank you.
настойчиво припотрієшні. Come on!
i raznosi je po celoj kući, a posebno ispod stola gdje je postavljena večera. Orasi i lešnice se stavljaju u slavu ispod stola i najčešće se kasnije jedu sa medom. Tako postavljena večera se kladi da bi se sa večerom spojili i živi i oni koji to nisu. Valjak se polaže na ognjište, domaćin se prekrsti, pomoli, a onda svi čestitaju jedni drugima praznik i bade večer i sedaju za trgom. Paljenje banjaka označava završetak banjeg dana i uvod u Božić, najradosniji praznik među praznicima u Srbu. Dok se banjak pali, porodica je na okupu i uz pesku i igru obeležava banje večer. Lagano se pripremaju za Božić. Thank you.
samom prostoru. Moje sine, ove godine mnogo brzo prolaze. Jesen, leto, gori, kopari, koši. Mogu ja to živjeti da vidim moje parajke. Krpsenje. Dobro, dobro, Bane, ti si ti mnogo ostareo. Pa ostareo sam kako nisam, ostareo nisam da čekao parajke da bude krpsenje, ali i tvoje brzo mi to prošlo kao da bi učer bio. Dobro. Dosta sam ostareo, ali dobro, ostavimo to. Jer si ti zvao kuma da dođe, vidi muzika došla, a kuma nema. Zvao sam ga, ne znam šta ga nema.